prošlo je tačno 80 godina od dana kada su 1944. godine jedinice Crvene armije i partizanskih narodno-oslobodilačkih odreda zajedničkim snagama okončale četvorogodišnju vladavinu nemačkog okupatora i fašizma na ovim prostorima. Tim povodom položeni su venci u spomen parku na Bagljašu i na spomenik Žarku Zrenjaninu. Vence su položili predstavnici grada Zrenjanina na čelu sa zamenikom gradonačelnika Sašom Santovcem, predstavnik ambasade Ruske federacije, predstavnici Srednjobanatskog okruga, predstavnici garnizona Vojske Srbije u Zrenjaninu, kao i predstavnici organizacije Subnor. Polaganju venaca prethodio je prijem kod pomoćnika gradonačelnika. 80 godina od oslobođenja grada Zrenjanina u Drugom svetskom ratu, tradicionalno grad Zrenjanin obeležava ovaj datum i ono što jeste činjenica da ove godine organizujemo i akademiju sa jednim jasnim ciljem, slanje poruke da ne smemo da zaboravimo stvari koje su obeležile istoriju ovog grada, koje su veoma značajne za ovaj grad. Ovom akademijom želimo da podsjetimo na neka od tih dešavanja. Drago nam što imamo prvenstveno predstavnike ponovo Ruske ambasade koji su ovde zajedno sa nama na obeležavanju ovog datuma, ali isto tako i učenike osnovnih i srednjih škola koji prisustvuju i polaganju venaca i samoj akademiji. Osnov za razvoj jedne sredine je mir i stabilnost. Mi zato se i prisjećamo ovoga i ovakvih datuma iz jednog razloga da u budućnosti imamo mir i slobodu kako bi mogli dalje da razvijamo naš grad i samu državu. Ovaj dan je veoma važan i bitan s obzirom da se navršilo 80 godina od oslobođenja, ne samo Zrenjanina nego bivše Jugoslavije, gdje su učestvovali i Crvena armija koja je doprinijela mnogo oslobođenju Jugoslavije tadašnje. Subnor grada Zrenjanina prisustuje i prisustovat će i u idućim godinama i gledat ćemo da omasovimo našu organizaciju i da prenosimo na naše potomke. To je veoma bitno i mi smo generacija koja nam je to zadatak. To moramo da uradimo da bi naša deca i naša unučad znali ko su, što su, ko su bili, gdje su bili i to je veoma bitno u današnje vreme u kom živimo. Ove godine po prvi put organizovana je i svečana akademija u baroknoj sali Gradske kuće na kojoj su prisustvovali učenici srednjih i osnovnih škola. Obeležavajući ove istorijske događaje, sećamo se njihovih učesnika i šaljemo poruke mira i tolerancije, negujemo antifašističku tradiciju i odajemo počast svima koji su u borbi protiv okupatora i za slobodu položili svoje živote.